I poslije našu prvu epizodu Wikipedije. Wikipedia geser. Da. U prevodu mi imamo riječ suđuk, u kojoj trebamo da dođemo u Mesija. To je Irfan smislio, ali... Ne znam kako ćemo to uraditi. Hajmo odmah mi u Balkan. Pa ćemo možda u države. Da, Balkan. Evo Balkan. Balkan. A ko je Imamo najbolji Slovenija, igrač? Rumu... Ko je najbolji igrač na Balkanu? Džeko. Pa Modrić je bolji, ali... Pa možemo i Modrić. Modrić. Da. Evo tu, evo ga Hrvatska. Otićemo u Hrvatsku. Modrić. Dakle, Kim je Modrić igrao? U Real Madridu. Učimo u Evropsku uniju. Ne. Ne. Kim je Modrić igrao dok je bio u Real Madridu? Ne znam. S Ronaldom. A koji je najveći neprijatelj Ronalda? Messi. A moramo prvo da dođemo do Modrića ovdje. Kad smo u Hrvatskoj. Imam NATO, imam Albanija, Italija, Rumenija, Zagreb, glavni grad je Zagreb, Jadranska mora, Bošnjaci, to smo mi, Srbija, Bosnom i Hercegovinom, Slovenijom. Čem sam mi mogli Modrić ovdje to da nađemo? Brate, Balkan. Kako bolje da ne moramo koristiti Wikipediju. Grb Republike Hrvatske. Lijepa naša domovina. Politika. Ne, boli me. Ne, za politiku. Županije. Hrvatska, a ovo svi gradovi u Hrvatskoj. Grad Zagreb, on ima ako svoj grb. Geografija. Saobraćaj. Vojska. Stanovišno. Obrazovanje, zdravstvo, kultura, nauka. Muzika. Jebal, sport, Luka Modrić! To je ti najbolji. Interu. Igro je Znišću, Mostaru. Inter. Intrigam se za Inter, nađe i Real. Real. Player. Igrač. U Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Ha. Ok. Hrvatska nada. Totem UEFA La Liga. U kojoj je ligi Real Madrid? Ali ne smijemo Google koristiti, problem. U kojem on upravo timu igra? Real Madrid! To je Real Madrid! Nogomet španski. To je u La Liga, tako? Da. To je La Liga. U Madridu, Mendošit. Ime predsjednik, boli me briga, evropskom fudbalu. A trebamo naći Ronalda. Dole možda ima Luka Modrić, Gareth Bale, Karim Benzema. Znamo Portugal naći. Uspjesni. Hoćemo kliknuti La Liga. Nemoj još. Treneri. Jao, kako su izgledali dresovi. Real Madrid. Malo ovdje iđe. Ronaldo. Nema.
James je mogao Ronaldo. Eto, ono više nije u Real Madridu. A da, ma mislim da će biti legende Real Madrida kao. U kojoj je on sad timu? Al Nassr. Kako ćemo doći u Al Nassr? U kojem je ti... Ovaj je u Majamiju, brat. Čila. Moramo do Majamija da dođemo. Španski. Možemo iz Španije do... Možemo. A kako idemo mi u Španiju? Mi se možemo vratiti nazad na Real. Ne. Mislim, ako uspijemo ponovo link da nađemo od Reala, možemo. Stani! Ko igra... Ko je dobar igrač Španije? Jel Sergio Ramos? Sergio Ramos, da. Idi na njega. Siguran. To ne Pa znam. on trenutno igra u Sergio Parizu. Ramos. Dak nađe. Nemaju Sergio Ramosa. Ili imaju? Ili nemaju? Razgovor. Ljudi, izvinjavam se, ali zbog ovog se moramo vratiti u net. A to znaš zašto? Sergio Ramos sad igra u Parizu. Zvao Sergio Ramos, nema ga. Ali on je Španije. Koji je... Casemiro! Čemo Casemiro! A on je iz Brazila. Iz Argentine bi trebali plena naći. Koji još timovi imaju? Hoćemo u Frankfurt. Nemoj. Hoćemo evropski... Hoćemo futbal. Možda će to biti legenda futbal i pisat će možda Messi. Futbal. Ovo možda. Broj igrača, gol, formacije. Ovdje će 100% biti neki živi tim. Ljetni timovi. Hrvanje. Olimpijski sportovi. FIFA, UEFA. Možemo ti to. Nogomet u Bosni i Hercegovini. Samo da nađemo timovi. Nema. Oprema, nogometna lopta. Hoćemo na FIFA da odemo? Kaj? Je siguran? Da. Ovo će biti dugo video. Predsjednik FIFA. Članska FIFA e-konferencija. Engleska! Da je ovo to link. Znaš koliko bi imali sreće? Da je engleska link. Samo što nije. Engleska! U kojem je timu Miami? Je li to engleski ili United States? Mislim da je... Hajde u englesku. Ma boli me. Englesku. Engleski. Njemačke. Europa. London. Hoćemo London. Ne. Nemoj. Stani, Miami. Gdje je Miami? Je li to grad u USA-u ili u Engleskoj? Pojma nemam. Ne smijemo da tražimo na Google. Moramo da imamo s našeg mozga. No tu ima USA. Ne znam. Ja ne znam toliko o Engleskoj. Ja znam o United Statesu. O Amerika. Tu znam da ima Ohio. 小小哈中国是杀我有冰淇淋，我喜欢冰淇淋，也是的给的短冰淇淋。 Nemoj. Ok. Kultura. Ja molim te, Bože, da je u kulturi. Kultura. Potrebno je proširiti.
Niko nije pisao o engleskoj kulturi. Ne, ako nekad bude neko pisao, da napiše fudbal. Ovo nam je bilo Vikinga. Edward Kovačian. Hi sisters. UK. Nice. Tačka UK. UK. Ajde UK. Ne siguran. Pa nemamo ništa, tu nemam ništa u engleskom. Zora, već za svaku živu državu domen. Sad moramo da nađemo US. Ili AB. Kako je u engleskoj? Se ne u engleskoj, nego u Americi. Šta, USA? Domen. Ko što ima U, K, D, E. US. Evo ga US. US. Koja je himna? Velika Britanija, Njemačka, Amerika. To nije Velika Britanija. Evo ga. A ne, jest. Dam. Kanada, Meksiko. Nobody care, faj Miami. Pa ovdje tu neđe u država. Historija. Geografija. Geografije bi moglo biti. Šta mi tražimo sad? Miami. Da. Mississippi. Alaska. Havaji. Možda u Havaju? No. Možda iz Havaja u Miami? Ne može. Sigurno. To je grad, vidu. Eto, ima svaki živi grad! Juhu! Miami. Nema Miamija. Michigan. Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, Nebraska, Novo Meksiko, Miami. Nemam Miamija. To može onda biti u engleskoj. Tani. Čekaj, ne moraš nigdje ići. Či ima Ohio, znači ovo je tačno. Shit. Nema. Hoćemo Ohio. Čekaj. Hoćemo Colorado. Možemo otići u United Kingdom, gore ima link. Ne možeš. Mogu. Međutim, odakle, gdje je Miami? Vijedo! To je engleskoj da pogodim. To je u Floridi. Floridi. Naš držav Florida. Znam, gdje je to? Ne znam, ti to tek sad sjetio. Nisam sjetio ako sam vidio na Google. Floridi. Mogu ti pokazati ekran. Ne moraš. Jefferson, Florida. Je li ona United Kingdom? Ne znam, nije Florida. Ona je u Floridi. Je li Florida grad ili država? Tani. Čekaj. Aj. Od sučke. Hajde, barem je dobro, eto smo došli do ovih država. To ti je onaj state. Florida ti je state, valjda. Grad? To ti nije to. U čemu? State je grad. Ne, zar nije city grad? Ne znam, pravo si. To je onda u Velikoj Britaniji. Pa tako? Ne znam, state, pa zar nije Ohio state? Ohio.
Savezne države. Florida. To! Countries. Sad nam treba Miami. Downtown Miami. Mhm. Palm Beach. Colorado, a ne treba nam sad ovo. Washington DC. Mala Nobody cares, bro. Palamnja. Da. Međusobski aerodrom Palm Beach. Miami. Zašto smo mi Miami! To! Gledaj ga. Američke, Floride. Nema futbal. Futbol. Miami je grad službeno osnovan. Ima futbal 2004. Klikni. Hoćemo 2004. Moramo, hajde. To je samo godina, nema futbala. Sportom! Ima sport. Možda futbal ima. Možda još nismo propali. Nadje, ljudi, kaznaj ako ne završimo ovo do kraja, moramo raditi 5 diamond push-upa i 20 normalnih push-upa. Ne. Nema kazne. Mora da biti nešto. Ne želim, bolan. A šta, zato što ne možeš? Pa da, ja nisam Johnny Sins, brate. Pa probaš. A neću. Pusme. Bil sportov, sad jednom nema. Historija. Srđan. Korisnik Srđan. Sportov, supernova, ne sportovi. U tehnologiji sport. Gledaj koja je slika sporta. Oh yeah, baby. Samo moramo naći futbal. Rukomet, odbojka, hokej, ragbi, kriket, nogomet. Nam treba Inter Miami. Neće biti. Hoćemo nogometna lopta. Pedro. Evo se sad sjetio. Čekaj. Ko zna da li je taj sajt update-an? Možda ako odemo u Francusku i odemo u PSG, možda je i dalje Messi tamo. Nije, čim nije ovaj Real Madrid, nije Messi. PSG. Da, ali, brate, on je izašao 2018. Iz Reala. Update-an je. I da nije super. Bili smo u Real Madridu, možda, ako još možemo u PSG. Hoćemo u FIFA, hoćemo u Viva World Cup. Malo samo World Cup. To je Messi igrao World Cup. Pa Viva World Cup je isto. Ajmo do World Cup. Monaco. Tani, Viva.
Pa rekao sam ti Viva World Cup. Ja mislio FIFA. Kako smo mi sad? Francuska! Idemo u PSG. Moramo naći Pariz prvo. To može. Ubit ću se. Parizni link. Vedalje njegovo čitanje. Boli me briga, hoću da vidim koji je glavni grad. Muzika. Čekaj, revolucije. Jel vidiš ti neđe ovdje Pariz? Ja vidim samo što nije link. Ja ne vidim baš najbolje zato što je share screen pa vidim cijeli ekran nego... Bagala. Ne paga, nego ono malo mi je malo i preko telefona sam. Zoom in, sam klikneš na tu sliku. Pariz! Jep. Ili ćemo u Španiju? Ajmo Pariz. Brate moj, Pariz. Mal sportovi. Mora biti sad tim Pariz. U FIFA. Ili u futbalu. Ili u nogometu. Što si ti? Aha, novina. Francuski kraljevi. Trebali smo u Barcelonu. Trebali smo u Španiju. I onda u Barcelonu. A što? To je Španija blizu Argentine. Pa? Ako smo čuli u Argentinu, sport, ko bi nam izašao? Pa ko je rekao da bi nam izašla Argentina? 100% će biti gradovi Španije. Ja. Vanjski linkovi. Reference. Paris region. Što je ovo? Ovo sam otvorio novi link da vidim sam šta je. Ovo je neki... Ovo ovaj website, Wayback. Znaš šta je to? To možda vidiš neke stare YouTube videe koji su panari. Gradovi partneri. Madrid. Ili ćemo u Portugal. Mislim u Brazil. Španija. Argentina! Haha! Slučajno sam ga vidio. Sad moram sport izaći. Ko što mi u Hrvatskoj. Možda neću, stvari možda će baš pisat ono Argentina, Messi. Bueno. Messi. Inače, ne znam da Gultan je Messi iz nekog razloga pao na pamet. Sučka, isto. Da. Argentina, moramo FIFA možda. Ne. Što je sekularno. Hrvati. No. Srbi. No. Brazilci, Njemci, Francuzi. Viš, mi smo iz Francuske došli u Argentinu. Ajde. Argentinski peso.
Vidio? Ne mogu ukćat Argentinu da te pomogne, pošto svakako smo od Čučka došli, ja te mogu pomoći. Zajedno radimo. Sam čuo da nema Mesija. Napiše Argentina na Wikipediji. Jesam. America, Brazil, America, America, Australia, country. Paraguay, Uruguay, Mađarska, Inka. Ovo je himna. A vriga me. Argentina nije toliko popularna po fudbalu. Samo su osvojili World Cup. Naš. Koji ne piše ovdje. Nas. Update-an je website, nego možda smo mi glupi, ne možemo da nađemo. Nije, bravo je Argentina, ono, historiju. When did Wikipedia update? Here got its first desktop interface update. How often does Wikipedia dobije 2 update-a po sekundi, svaki dan. 2 update-a po sekundi, a? Jesi upravo rekao 2 update-a po sekundi svaki dan? Da. Znači upravo se sad update-o 2 puta. I upravo sad isto. I upravo sad isto. Da. Samo što... Ali nema futbol. Pa ima soccer. Nema soccer. Ništa oko fudbala za sad nisam našao, osim ono na početku što je Luka Modrić spasio dan. Ja htio na Džeku da odem, ali ti mi rekao Luka Modrić. A bolje smo što na Luka Modrića. Gdje se nalazi? Moram da nađem... Brazil! Hoćemo da probamo Neymara. Nemoj još ništa. Pregledao sam svaki živi link. Nema ni M od Mesija. Stani! Šut! Pa sad ima ovdje Joseph Felix. Ko je to? Čekaj. A ne, ništa. Čekaj. Hoćemo u Brazil. Dok god ne pregledamo šta je... Ja sam pregledao, nema. A boga kažem sve, rekao sam sve. Ja odu u Brazil. Idi. Ti što sad u Argentini? Da. Sport. Brazil nogomet. Arkiviranje. Engleski, Evropa, 20. Pele! Pa dobro. S Peletom mogu na brazilski. Moram... Da ideš učila na Neymara pa ti pisala možda u kojem klubu igra. Dobro, pravo si. Ali se mogu vratiti. Evo ga. Zar možeš, mislio sam da se to ne može. Ne, nego imam ponovo link. Ako imaš ponovo link, možeš se vratiti. A dobro, ali zato što ga ti ne pišeš. Šta kad ga ne pišem? Ništa. Ne taj link, nego kad uđeš. U ovog se ponovo desi da imaš ovako ko link. Himna Brazila. Ne What mogu. the hell? Ponovo sport. San Paulo.
Velike nagrade Brazila. Hoćemo u to? Hoćemo u 2014. Ne znam. Nogomet na plaži. Ne znam, ja odo velike nagrade Brazila. Onda odo final peleta. Da ga nađem. Molim još lajkajte, ovo nema predugo treba. To smo mi glupi. Evo ga Pele. Pele. FIFA svjetska predstava. Jel kad Pele igrao, da li je tada Neymar isto igrao? Ne. A Messi? Jeste. Ne vjerujem. Nisu u istom timu igrali, ali jeste igrao. Historija nogometa, hoćemo u to. Ja sam igrao, brate moj, igrao prije 40 godina. Pele. Dok historiju nogometa je malo novije. Nogomet u Bosni. Austrija, Velika Britanija. Vidio! Ha, Sport in Argentina. če to. Samo scrollaj dole, znaš u koji ima stvari. Ima... Lionel Messi! Lionel La Pulga in Spanish. Sad ću probat. Salange gotove. Argentina. Kako Argentina? Samo vidiš tu, samo listaj dole. Naći ćeš sport. Gdje? Ja našao, boga. Gdje mi je uskaj? Evo, sad ću čekaj. Kod mene Sad se nema. vratim izvan Lionel Messija. Joj, opet me stavilo gore, čekaj. Da odem tamo gdje sam vidio. Evo ga. Mene nema. Sad ću ti uslikat. Na Viber pošalj. I tu je Lionel La Pulga. Culture. Gdje si ti, brate, odšao? Argentina, Wikipedia, gore vidiš. Pa i ja sam isto u Argentini. Zašto meni toga nema? Da nije u historiji. Nije. Ne znam. Uglavnom vidio, naš smo, ne pne koji. Naš smo uglavnom. Da smo. Lionel La Pulga. In Spanish. Ljudi, nas se svidla ova tu epizoda. Ja Ako jeste, ostavite like, subscribe, jer mi ovo već snimamo fazon 40 minuta. Nađemo Lionel La Pulga. Ista stvar. Uglavnom, našli smo La Pulga Messi. Bye bye. La Pulga. Boy.